sa ciljem doprinošenja razvoju modernizacije sistema sakupljanja i transporta komunalnog otpada, upravo za kapitalno ulaganje raspisala je javni konkurs za finansiranje projekata koji se tiču upravljanja komunalnim otpadom. Sredstvo u iznosu od 25 miliona dinara predviđena su za povećanje teritorije obuhvaćene sistemom sakupljanja otpada, razvijanje sistema selekcije, kao i sprovođenje lokalnih planova upravljanja otpadom. Ipak, sredstva nisu namenjena za finansiranje troškova ugradnje i montaže opreme. Konkurs je otvoren za jedinica lokalne samouprave na teritoriji Vojvodine i to do 20. avgusta ove godine.